novi program koji je Ministarstvo prosvjete i sporta odobrilo Elektrostrojarskoj školi Varaždin od nove školske godine program je tehničke gimnazije. To je eksperimentalni program, prvi takav u Hrvatskoj. Ravnatelj Igor Kos predstavio je taj program na danu otvorenih vrata 9. lipnja. S nama je ravnatelj Elektrostrojarske škole Varaždin, gospodin Igor Kos. Pa možete li nam, gospode ravnatelju, objasniti koja je uopće svrha otvorenog dana škole? Svrha je da učenicima otvorimo vrata, svi oni koji su zainteresirani da upišu našu školu, da se upoznaju sa opremom, profesorima i da jednostavno vide što radimo i da lakše odluče doći u našu školu. Škola je ove godine dobila puno upita u vezi novog smjera koji će se uvesti, tehničke gimnazije. Pa možete li nam ukratko objasniti o čemu se tu radi? Da, program tehničke gimnazije je prije svega namijenjen učenicima koji žele jednog dana studirati na tehničkim fakultetima tipa FER-a, FSB-a, FOI-a, evo recimo veleučilišta u Varaždinu. Oni u redovnom planu i programu već imaju i 4 sata matematike hrvatskoga, imaju puno izbornih predmeta. Program općeobrazovnih predmeta tehničke gimnazije jednako vrijedan je drugim gimnazijskim programima, a posebnost je u tome što učenik bira predmete iz područja novih tehnologija poput elektrotehnike, elektronike, računalstva, računalnih mreža, mehatronike i robotike. Sadržaje ovih predmeta učenici će usvajati kroz laboratorijske vježbe objedinjavanjem teorije i prakse. Učenici tehničke gimnazije dobit će kvalitetno znanje iz matematike, fizike, računalstva i time se mogu dobro pripremiti za sveučilišni studij, poneprije na tehničkim fakultetima. Učenici tehničke gimnazije svoje školovanje završavaju polaganjem državne mature. Ono po čemu se tehnička gimnazija razlikuje od tehničkih zanimanja, na primjer tehničara za računalstvo, tehničara za mehatroniku, elektrotehniku, elektroniku i sličnih zanimanja, jest pojačana satnica iz opće obrazovnih predmeta hrvatskog jezika, matematike, fizike i stranog jezika. Učenici će od prvog razreda učiti dva strana jezika, a moći će se uključiti u nastavu za polaganje DSD diplome. Na danu otvorenih vrata program DSD nastave predstavio nam je Kristijan Vilmar. S nama je voditelj DSD programa, profesor Kristijan Vilmar, pa on će nama sada ukratko malo ispričati o DSD nastavnom programu i kako on može pripremiti učenike za daljnje obrazovanje na fakultetima, a i u svakodnevnom životu. Guten Tag, Professor Vilmar. Schönen guten Tag, Patrick. Können Sie uns ein bisschen sagen, worum es sich in den DSD-Unterricht handelt? Ja, also wir haben im Moment den DSD-Unterricht für das zweite Diplom. Dieses zweite Diplom hat eine relativ große Anforderung. Das heißt, wir brauchen da ein bisschen Zusatzunterricht, damit die Schüler auch in der Lage sind, diese Prüfung zu schaffen. Das Diplom in der zweiten Stufe ermöglicht es dem Schüler, ohne weiteren Sprachtest in Österreich, in Deutschland oder auch in der Schweiz zu studieren. Glauben Sie, dass es leichter ist, einen Job zu kriegen, zum Beispiel in Deutschland oder Austin, wenn man eine DSD-Diplome hat? Sto posto. Sto posto. Danke für Ihre Zeit und sehen wir uns. Ich wünschte, ich könnte so gut Kroatisch sprechen, wie er Deutsch spricht. Das wäre super. Danke. Klasse, Patrick. Dakle, bit će to gimnazijski program u prvoj godini jednak programu bilo koje druge gimnazije. Od drugog razreda učenici će birati module tehničkih fakulteta koji će ih kroz usvajanje znanja iz računalstva, informatike, automatike, elektrotehnike, mehatronike i drugih tehničkih predmeta kvalitetno i stručno pripremati za nastavak školovanja na nekom od tehničkih fakulteta.